Festival italijansko-srpskog filma koji se svake jeseni održava u Beogradu predstavljen je na 79. filmskom festivalu u Veneciji. Tema su bili potencijali naše zemlje u produkciji i distribuciji filmova. Nakon 54 godine od kada je poslednji put potpisan sporazum između Federativne Republike Jugoslavije i Republike Italije, na jesen se očekuje potpisivanje novog sporazuma o filmskoj saradnji kojim će biti definisana prava i obaveze Srbije i Italije u važnoj oblasti za obe zemlje. Na potrebu za saradnjom u filmskoj industriji ukazuje i Festival italijansko-srpskog filma koji promoviše mlade snage, povezuje autore, producente, glumce, distributere. Mnogi od mojih prijatelja nisu znali ništa o Srbiji. Važno je ukazati da je to zemlja mogućnosti. Imate filmske studije na visokom nivou i nudite značajan povraćaj sredstava. Treba reći da je projekat krenuo 2015. godine, da smo mi do sada dali skoro 55 miliona povraćaja sredstava zaključno sa junom, da je tu dato za nekih 286 projekata, ali treba reći da je na svaki uloženi dinar pet puta više došlo sredstava. Poslednja koprodukcija je bila film Gorana Paskaljevića, koji je tematski i organski vezana između Italije, Srbije i Evrope. A ono što je jako bitno, to je nova energija koja je došla zajedno sa i produkcijom animiranih filmova za koje stoji Johnny Depp. Novo izdanje festivala italijansko-srpskog filma u Beogradu očekuje nas od 22. do 29. oktobra. Biće to još jedna prilika za predstavljanje recentne produkcije dve kinematografije, ali i mesto na kome će se filmski profesionalci upoznati sa mogućnostima finansiranja. Sa 79. venecijanskog festivala, za Dnevnik, Sandra Perović.